štab za vanredne situacije ukinuo vanredno stanje u opštini Prijepolje. Zamrznut štrajk radnika u FAP-u pošto je imenovan novi generalni direktor ovog preduzeća. Maligna oboljenja krvi najčešće se mogu lečiti jedino transplantacijom koštane srži, kaže specijalistkinja transfuziologije doktorka Sabina Mehonić. Raspisan konkurs za program podrške nezaposlenim osobama za osnivanje pčelinjaka na teritoriji Prijepolja. U četvrtak toplije sa više sunčanih perioda i maksimalnom temperaturom do 11 stepeni. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Ljuvić. U utorak je ukinuto vanredno stanje u Srbiji, a danas je štab za vanredne situacije opštine Prijepolje ukinuo vanredno stanje na teritoriji opštine. Nakon što je u utorak ukinuta vanredna situacija na teritoriji Republike Srbije, ista odluka je doneta i za teritoriju opštine Prijepolje na opštinskom štabu za vanredne situacije. Na današnjoj sednici štaba za vanredne situacije smo saslušali informacije direktora javnih preduzeća, direktora elektrodistribucije pogona u Prijepolju, konstatovali da je stanje u opštini redovno. U jutrašnjem telefonskom razgovoru sa načelnikom sektora za vanredne situacije isto tako konstatovano da u opštini Prijepolje ne postoji bilo kakva ugroženost i mogućnost da bude ugroženost i materijalna ugroženost života građana u opštini Prijepolje. I posle svih tih informacija i sagledavanja smo donijeli odluku o ukidanju vanredne situacije u opštini Prijepolja, a isto tako i na osnovu odluke da je ukinuto vanredno stanje u Republici Srbiji. Opštinska javna preduzeća i dalje rade na otklanjanju posledica obilnih kiša i snega, a ekipe elektrodistribucije vrše popravke elektromreže. Jutro su ispravni bili svi srednjenaponski dalekovodi, dok kvarovi i dalje postoje na 32 niskonaponske mreže. Bez struje je još uvijek oko 160 potrošača. S obzirom da se svi nalaze u seoskom području, koje je velikim delom napušteno, procenjuje se da je od tog broja aktivno nešto više od 50 korisnika, odnosno domaćinstava. Svi kvarovi su prouzrokovani padom stubova, a elektrodistribuciji trenutno nedostaje specijalizovano vozilo za podizanje stubova. Donijet je zaključak kako elektrodistribucija danas u toku dana ne bude mogla dati odgovor precizan i jasan da će hitno angažovati to vozilo. I tu oko troškova angažovanja tog vozila smo se dogovorili da opština preuzme te obaveze na sebe, a sve u cilju da se što pre niskonaponska mreža sanira. Ukidanje vanredne situacije ne znači da će se prestati sa rekonstrukcijama seoskih puteva koji su oštećeni tokom obilnih padavina. Takve sanacije nije moguće završiti odmah u jednom danu ili u dva dana. Pazite, bilo je u nekim tim brdskim planinskim delovima i kiše i snijega, nisu se mogli aktivno svaki dan obavljati radovi, ali se svi ti radovi koji su započeti završavaju do kraja. Znači, ugovorena je obaveza da se sanacija završi do kraja. Ona će biti, bez obzira što sada proglašavamo da smo izašli iz vanredne situacije, započeti radovi u vanrednoj situaciji će se završavati kako i na sanaciji putne infrastrukture, tako i na sanaciji elektromreže. Vanredno stanje na teritoriji 9 seoskih mesnih zajednica uvedeno u ponedeljak 7. marta jer je zbog obilnog i mokrog snega koji je lomio stubove i kidao dalekovode u prvi mah bez struje ostalo oko 2000 potrošača. Na teritoriji cele opštine vanredno stanje je proglašeno u četvrtak 10. marta. Istog dana usledilo je proglašenje vanredne situacije na teritoriji cele Srbije. Nadzorni odbor Fabrike automobila Priboj imenovao je Ranka Vukovića za novog generalnog direktora tog preduzeća, čime je ispunjen jedan od zahteva radnika, pa je štrajk koji je trajao jedan dan opet zamrznut, rekao je agenciji Beta predsjednik štrajkačkog odbora Miroslav Mršević.
Radnici FAP-a su posle imenovanja novog generalnog direktora zamrzli štrajk i čekaju da vide kakav će biti njegov plan za rešavanje problema u toj fabrici. Na novu dužnost Ranko Vuković, inače bivši direktor industrije motora Rakovica, imenovan je na predlog vlade Srbije, koja formalno ne postavlja direktore preduzeća u restrukturiranju. Zahtevi radnika u štrajku i dalje su opstanak FAP-a, isplata svih zaostalih zarada i povezivanje radnog staža. Pratit će da li se radi na ispunjavanju tih zahteva i ako se uvere da se to ne sprovodi, opet će stupiti u štrajk, kazao je Mršević. Prema podacima Instituta za javno zdravlje Batut, u Srbiji svake godine od malignih bolesti oboli oko 35.000 osoba, a taj broj je u stalnom porastu. Posebno zabrinjava podatak da maligne bolesti pogađaju veliki broj dece, koje najčešće oboljevaju od leukemije ili drugih bolesti krvi. Jedina realna nada za njihov oporavak je transplantacija koštane srži, kaže specijalistkinja transfuziologije doktorka Sabina Mehonić. Rak je na drugom mestu kao uzrok smrtnosti u našoj zemlji, a podaci Batuta pokazuju da je broj obolelih od leukemije i limfoma u poslednjih 10 godina porastao za čak 110%. Najčešće maligne bolesti kod djece su maligne bolesti krvi. Vrlo često jedini način lečenja tih pacijenata je transplantacija kostne srži. Da bi neko mogao da bude lečen na taj način, donor i pacijent moraju da imaju jedne karakteristike podudarnosti. To se zove HLA tipizacija. Sad da ne objašnjam, to nema neki ovako. Znači, moraju biti podudarni. Obično su bliži članovi porodice mogući davaoci i moguće podudarne osobe, brat, sestra, roditelji. Ali mnogi pacijenti nemaju mogućnost da ih neko od njihovih bližih članova porodice donira kostnu srž. Zbog toga postoji registar davalaca koštane srži, a da bi se mogućnost podudarnosti povećala, osnovan je i svetski registar, koji broji oko 10 miliona dobrovoljnih davalaca koštane srži, a Srbija je jedna od članica. Da biste se upisali u registar davalaca kostne srži, potrebno je da se popuni jedan upitnik i da se da jedan mali uzorak krvi koji se testira u Beogradu, s tim što stvarno pacijenti, dobrovoljni davaoci kostne srži, mogu da dođu kod mene na odeljenje transfuzijne medicine, gde uzimamo uzorak i mi ga transportujemo do Beograda. Može da prođe i godina, i dve i više vremena da vas ne pozove, iako ste vi dali pristanak i dobru volju, upisali se u registar. Ali jednog dana, ako vas pozovu, znajte da ste vi jedino rešenje za pacijenta. Kakav je postupak doniranja koštane srži? U potpuno bezbednim uslovima u bolnici sa stručnim timom koji vodi računa, i postoje dva načina. Može se dati jednostavno uzimanjem krvi iz vene na separator, ili, ako je neophodno, uzimanjem iz bedrene kosti. Oba su načina bezbedna, oba su pod nadzorom stručnih lekara, tako da ne postoji bojazan za ono ko želi da pomogne drugome. Da li ta osoba koja da kostnu srž može imati neke posledice ili kako se brzo vrši oporavak? Pa obnavljanje, inače kostna srž je otprilike za 3 do 4 nedelje. Nema nekih posljedica. Može se reći da je to na nivou davanja krvi. Odeljenju za transfuzionu medicinu opšte bolnice u Prijepolju sa željom da bude dobrovoljni davalac koštane srži do sada se javio samo jedan građanin. Preduzeće Apike iz Hani iz Belanovice u saradnji sa opštinom Prijepolje raspisalo je poziv za nezaposlene osobe sa prebivalištem u Prijepolju koje žele da se bave pčelarstvom i konkurišu za program podrške osnivanja pčelinjaka.
Program podrške obuhvata pomoć početnicima u pčelarstvu u osnivanju pčelinjaka od 15 košnica sa pčelinjim rojevima nakon bagremove paše i uspostavljanje savjetodavne podrške. U opštini Prijepolje biće podržano 7 korisnika i korisnica, a sufinansiranje troškova osnivanje pčelinjaka vršit će se putem bespovratne subvencije od strane opštine i donatora u vrednosti od 106.977 dinara putem robnog kredita preduzeća Apike iz Hani u iznosu od 48.625 dinara i sopstvenog učešća pčelara od 38.900 dinara. Deo košnica koje korisnik programa dobije kao beskamatni robni kredit od strane ovog preduzeća biće u obavezi da vrati ovom preduzeću u medu do 1. septembra 2017. godine. Konkurs je namenjen zaposlenim licima, a prednost pri odabiru imaće mladi i žene. Otvoren je u periodu od 7. do 21. marta 2016. godine do 16 časova, a kompletna konkursna dokumentacija može se preuzeti na web sajtu preduzeća Apike iz Hani, sajtu Regionalne razvojne agencije Zlatibor iz Užica i sajtu opštine Prijepolje. U holu i galeriji Doma kulture nalazi se stalno postavljena vredna umetnička dela, za koje se većina zapita kada su nastala, ko su autori i šta simbolizuju. Mozaik u galeriji i dve fontane sve više izazivaju pažnju posetilaca i posetiteljki doma, a mi vas upoznajemo sa istorijom njihovog nastanka i simbolikom. Na konkursu za izradu fontane u galeriji Doma kulture pre zvaničnog otvaranja doma 1979. godine pobedio je akademski slikar Svetislav Đurić, koji je za života pored vrednih slikarskih dela projektovao i izveo više javnih monumentalnih dela u skulpturi i mozaiku. Mozaik fontane u galeriji Doma kulture urađen je u vizantijskom stilu. Ova ovde fontana konkretno je napravljena da simboliše osnivanje Mileševske čete, partizanske čete, koja je osnovana blizu jednog Zdenca, tako da je sama ideja bila da to bude fontana. Ovde vidimo trenutno 8 petokraka, sa druge strane zida postoji identična ovakva, jedino što ima tamo 5 petokraka, obzirom da je ukupno bilo 13 partizana koji su osnovali tu Mileševsku četu kod tog Zdenca, tako da sva simbolika upućuje na događaj koji se zbio 1941. godine. Fontana u holu Doma kulture izgrađena je u istom periodu, isti je i autor, i dodata joj je skulptura žene, delo akademske vajarke Angeline Gatalice. Ona je prema rečima direktora više dekorativna nego što ima simboliku, kao što je to slučaj sa fontanom u galeriji. Oni su napravili isto jedan fantastičan spoj, i mislim da je ta fontana, ne možemo tu devojku zvati kao sirenom, ali je izvesno da ona izranja iz te vode, tako da možemo, da kažem, pustiti sebi maštu na volju i dati tom izrazu, da kažem, nešto što mi u mašti možemo da zaključimo. Mozaik koji krasi zid pored fontane u galeriji doma urađen je krajem 70. godina prošlog veka po idejnom rešenju slikara Gradimira Petrovića. Na izradi mozaika radio je slikar Miodrag Milutinović, a više od 6 meseci trajalo je nastajanje ovog vrednog umetničkog dela. I ovo delo kao i fontana pored simboliše borbu protiv fašizma naroda Jugoslavije, te su s jedne strane predstavljeni Nemci, a s druge partizani. Mozaik je urađen godinu dana pre otvaranja Doma kulture i koliko vidimo ovde isto ima simboliku kako narodnooslobodilačke borbe, tako i radničkog pokreta, gde dominira jedna crvena boja. Gore verovatno su krila pobede kojim je narod nošen posle Drugog svetskog rata, odnosno pobede nad fašizmom. Sam mozaik se radi u tehnici tesare, odnosno to su klesani, odnosno sečeni kamenčići, manji ili veći, koji se po boji i veličini ređaju. Postoje dva načina da se mozaik uradi na podu pa da se okači, ili da se direktno radi u svežem malteru da se lepe kamenčići i da se direktno pravi mozaik na zidu.
Od dana kada je napravljen do danas još nijedan deo mozaika nije otpao, a smatra se da je tome doprineo ručno pravljen malter od živog kreča i savskog peska bez imalo vode, kao i materijal koji je nabavljan sa ostrava Muran u Italiji. U četvrtak 17. marta u galerijskom prostoru muzeja u 14 časova bit će otvorena izložba slika mladog bračnog para iz Novog Pazara, akademskih slikara Mersije i Esada Jašarevića. Izložbu realizuje Udruženje za nauku, kulturu, umjetnost Bošnjaka Divan Hana u saradnji sa muzejom. Slijedi i nekoliko servisnih informacija. Javno-komunalno preduzeće Lim obaveštava korisnike gradskog vodovoda da će zbog radova na vodovodnoj mreži bez vode ostati građani naselja Čajer i to u četvrtak 17. marta u vremenu od 10 do 12 časova. Iz javno-komunalnog preduzeća Lim podsjećaju korisnike da 2 sata nakon dobijanja vodu ne koriste za piće. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava korisnike posebne novčane naknade da je isplaćena posebna novčana naknada za februar 2016. i razlika posebne novčane naknade za decembar 2015. godine uplatom na tekuće račune korisnika kod poslovnih banaka. U četvrtak nas prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda očekuje toplije vreme sa više sunčanih perioda. Jutarnja temperatura od -1 do sredine dana dostići će 11. podeljak Celzijusove skale. Sunčano vreme zadržat će se do utorka naredne nedelje. Do 20. marta u S-Komercu tunjevina u ulju komadići 170 grama 79, Del Castello testenina više vrsta 500 grama 99, C-Kafa 200 grama 139 dinara. Sledi pregled najvažnijih događaja ovog izdanja emisije Vesti. Štab za vanredne situacije ukinuo vanredno stanje u opštini Prijepolje. Zamrznut štrajk radnika u FAP-u pošto je imenovan novi generalni direktor ovog preduzeća. Maligna oboljenja krvi najčešće se mogu lečiti jedino transplantacijom koštane srži, kaže specijalistkinja transfuziologije doktorka Sabina Mehonić. Raspisan konkurs za program podrške nezaposlenim osobama za osnivanje pčelinjaka na teritoriji Prijepolja. U četvrtak toplije sa više sunčanih perioda i maksimalnom temperaturom do 11 stepeni. Poštovani gledalci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!